sutra sastali se domaći rukometni klub Konjuh i gosti iz Bogošće, rukometni klub Bogošća. Za goste večeras nastupaju broj 1 Tatar Edin, broj 16 Prelić Rijad, broj 2 Zilkić Tarik, broj 5 Kavić Medin, broj 6 Ćosić Maza, broj 7 Kodević Jasmin, broj 8 Bezdor Andrij, broj 10 Čako Haris. Cijenjeni gledatelji, srdačan pozdrav iz gradske dvorane u Živinicama, gdje očekujemo početak 18. kola rukometne Premier lige Bosne i Hercegovine, u kojem se sastaju domaća momčad ekipa Konjuha i gostiju iz Vogošće, ekipa Vogošće. Ovo je inače sraz dvije ekipe koje se nalaze u vrhu na tabeli rukometnog prvenstva Bosne i Hercegovine. Na 4. mjestu nalazi se Konjuh sa 31 osvojenim bodom, koliko ima i petoplasirana Vogošća, ali zbog bolje gol razlike ekipa Konjuha je bolje plasirana. Inače, kada je u pitanju tabela Premier lige rukometa, na tabeli vodi zenička ekipa Čelik sa 39 osvojenih bodova, druga je ekipa Bosne iz Sarajeva koja prati u stopu zenički tim sa bodom manje, dakle 38 bodova, treća je Derventa sa 4 boda manje u odnosu na vodećeg, a dakle četvrti i peti, kao što rekli smo, Konjuh i Vogošća. Evo sastav ekipa, ću pročitati odmah na početku. Za domaće nastupaju Omerović kao golman, zatim Husić, Alijagić, Muhić, Memić, Jaškić, Mišić, Zildžić, Krečković, Smajić, Begić, Hadži Omerović, Tufekčić, Suljanović, Bukvić i Šarić. Za goste golman je Tatar Edin, zatim tu su Polić, Zilkić, Kadrić, Ćosić, Omerović, Bezderob, Đapo, Jusufović, Hadži Jusufović, Bjelko, Selimović, Kulović, Bećar, Šahinović i Bajramović. Glavni sudac, odnosno suci, sudijski par ovog meča je Berjan Dejan i Kurteš Igor, delegat je Rastoder Nedžad. Dobra stvar, evo za Gafara, da, penal. I žuti karton. Selimović je dobio žuti karton. Dakle, Smajić na liniji 7 metara. Evo šanse da ekipa Konjuha dođe u vodstvo i to je 1:0. Treći minut. Smajić postiže pogodak vodeći za ekipu živiničkog tima. Zildžić. Sada Begić sjajno. Hoće li biti šuta? Neće, ostavlja za Jaškića. Jaškić traži prostor. Spetali su se, ali ipak popravni je uslijedio. Evo Begića, sjajna prilika i prečka. Prečka, ostaje 2:2, dobra utakmica u gradskoj dvorani Živinicama. Odmah brzinski ide lopta na Selimovića. Završno, znači, odmah čim je naš igrač ostao u pozadini, on se to iskoristi. Udarac Bajramovića zaustavio Sidik Omerović, njegova, ako se ne varam, peta odbrana, da. Evo Jaškića sada šutira, Jaškić kako je sada pogodio topovski udarac i vodstvo Konjuha od 3:2. Sjajan udarac Jaškića. Evo bilježimo Sidikovu još jednu odbranu. Evo Selimović 1:1 i uspješan je. Ljuti se golman Sidik Omerović na svoje saigrače s razlogom. Ostavili su prostor za kontru i to je novo iznenačenje, novo poravnanje. 10. minut u toku u gradskoj dvorani u Živinicama. 3:3 rezultat Čapljina. Duel prvaka i Fenjeraša. Evo kontre na drugoj strani. Jaškić, sjajan pogodak. 5:4.
Bit će lopta za Konju, evo sad sjajno izrađena akcija i prečka, nevjerojatno Begić ponovo, ništa, odbrana, sjajna odbrana Tatara. I ide napad gostiju. Sada Bezdrob je pogodio prečku, dakle uzvraća i on. Ali da vidimo sada Begića. Begić brani, Tatar ne može do gola. Haris Begić ide kontra na drugoj strani. Ponovo Sidiko Merović, sjajna odbrana. Sjajna odbrana. 8. odbrana i na drugoj strani pogodak. Evo vidim. Evo sad greši Šahinović, nema prekršaja, ide kontra napad na drugoj strani za Konju i pogodak. 8-4. Krečković je postigao gol, Miloš Krečković. I ovo je sada jedan, rekao bi, lagan udarac. Šahinović postiže gol. 8-5 na drugoj strani, ponovo odbrana Tatara, sjajno brani za sada. Pusti to, pusti. I gol, lijep pogodak. Vrlo brzo su se vratili u igru gosti. 2 gola, vrlo brzo su postigli. Imali smo jedan lagan gol iz igre, znači Bajramović je dao jedan lagan gol, znači iz igre. Lopta koja je prošla, Sidik je bio na njoj. Poslije toga smo imali, znači, čisto zicer, nismo polu kontru, čisto nismo realizovali, oni su rekontru uradili, evo odmah su nam se vratili na 2 razlike. Rekao sam da je to iskusna ekipa, da će ona svaku kaznu našu koju mi ne odigramo kako treba, oni će to znati koristiti. Moraju se što prije probuditi i bravo, odlično. Sjajan gol, kroz sredin terena. Amer Zildžić je strelac, 10-6, 4 razlike za Konjuh. I da odigramo još jednu čvrstu odbranu, da probamo poslije jedan lagan gol i da završimo to prvo polovrijeme. Evo, ovdje se nas, evo. Sjajno sa odigrali ovo gosti. Pogodak je postigao Merović. Jasmino Merović na drugoj strani Tatara, 7. odbrana. Ide nova kontra. Šahinović proigrao je tamo Selimovića koji uz dosta sreće postiže gol. Rezultat je ponovo vraćen. Isti scenarij kao malo čas kad smo imali 4 razlike, ponovo su 2 gola brzo postigli gosti. To je ono što kažem. Nemamo potrebe, znači imamo 4 razlike, nemamo potrebe da žurimo, da gubimo lopte bez potrebe, znači ako nam nije... Ako je zicer, ja se slažem da ga realizujemo ili ne, profulaćemo, nema problem. Ali bez potrebe izvitren šut uraditi na 4 razlike nema potrebe. I odmah dođemo u tu situaciju da sebe dovedemo da imamo 2 razlike. Ovdje je sad malo prije Jaškić očištao, znači trebali smo postaviti taj napad, nemamo potrebe da trčimo u polu kontru, jer na 4 razlike ako postavimo napad pa otvorit ćemo i... Ali nadam se da će to trener Riđić upozoriti naše igrače ako Bog da na poluvremenu i da će im skrenuti pažnju da zaista nemamo potrebe da žurimo u napad. Da, igraju kao da stižu rezultat, a ne da imaju vodstvo. Tako. Smajić prenosi igru na drugu stranu, pa ponovo do Smajića, onda Jaškić ostavlja za Krečkovića. Smajić šutira, gol, ušla je lopta. Malo sretno, ali ipak bitno je da je ušla. 13-10, vodi Konjuh. Šahinović za Selimovića, šutira i pogađa. Lagano postiže to Selimović, 13-11. Imaju igrača više, isključen je jedan igrač u gostima u prvom poluvremenu, dakle još neki 30 sekundi bit će na održavanje kazne. Evo pogotka sada za Konjuh. Jaškić ponovo postiže gol, dakle 14-11, 3 poena prednosti za ekipu Konjuha. Vrlo bitna karika večeras, sam to rekao na početku utakmice, je znači naš golman Sidiko Merović koji to odrađuje stvarno savršeno večeras. Odlično, znači brani, evo 12 odbrana je skupio za 35 minuta. Krečković pogađa za
16-12 vodstvo Konjuha. Prethodna priča koja je bila o Challenge Cupu, ja se sjećam Krasnodar, ekipa Krasnodara je ugostila Konjuh 25-20, čini mi se da bio rezultat u Krasnodaru. To je taj grad je bliže Japanu nego Bosni i Hercegovini. To kad pogledamo na karti Evrope, to je zadnji grad koji možete vidjeti na karti Evrope. Dobro, ovo malo šala na stranu, ali stvarno to je bila jedna savršeno dobra ekipa, znači pogledat ćemo sada da je tu u toj ekipi koju je tada u Krasnodaru igrala, danas imamo 4 reprezentativca Rusije. Anči, ti si bio tu? Da, ja sam imao sreću da budem na toj utakmici u Krasnodaru i u Živinicama ovdje, znači ja sam tad bio i kapiten Konjuha. Čuo sam da vas je i naš nogometni reprezentativac Bosne i Hercegovine Elvir Rahimić dobro dočekao u Moskvi i... Evo, pa mi gore smo igrali jednu utakmicu, znači protiv Krasnodara, pa smo morali, to je velika razlika između Moskve i Krasnodara, moraš letiti 3 sata, to je 3 sata leta. Kada smo se vratili u Moskvu, znači na aerodrom Šeremetjevo, tu nas je dočekao Elvir Rahimić sa autobusom CSKA, znači gdje nas je odveo na Crveni trg, znači ugosti nas, odveo nas na ručak, znači jedna nevjerovatna stvar koja se dešavala tada. Mi smo na aerodromu imali, evo ja ću tu iskoristiti priliku dok je malo ovdje zatišje na terenu, gdje smo mi imali na aerodromu ispred sebe, pa da ne slažem, jedno 50 kineskih građana sa još 50, svaki od njih je imao 3-4 torbe. Da je Elvir Rahimić nazvao tada direktora međunarodnog aerodroma u Moskvi i da je samo otvorio terminal za nas, da samo naša ekipa prođe. Znači jedna velika gesta našeg sugrađana, našeg prijatelja i mislim da je tamo on izuzetno cijenjen. Mi dok smo tamo bili, znači nas su pratile 3-4 TV ekipe prateći njega. Evo to je znači ukratko ono što kažeš, što mogu reći za evo. Da. Ovom prilikom i pozdravljam našeg Elvira. Apsolutno, ja i Elvir smo izuzetno dobri prijatelji i ja ga pozdravljam i... Haris Begić, prvi njegov gol na ovoj utakmici. To nam je trebalo, to prvo polovrijeme da je otvorimo, da raširimo stranu, znači da otvorimo i tu lijevu stranu, da budemo efikasniji sa lijeve strane. Nadam se da će to biti i dalje tako. Ali može nam biti ovo veliki problem isključenja, treće isključenje Semira. Da, inače za Semira Mevića kažu mnogi vole brace, samo Semir Mević seke. Ovo je gol za goste. Omerović postiže kod lopte za Zildžića. Ponovo Zildžić pa Begić. Dobar prodor Zildžića, 18-13. Zildžić još jednom u svom stilu, sjajno, 19-14, ponovo 5 poena prednosti za Konjuh. Odlično, znači Zildžić evo 2 napada, odlično odigrao, znači 1 na 1, gdje je iskoristio već taj široki prostor i to je vrlo lagano iskoristio i evo samo ispratimo noga, mislim da je noga. Dodijeljena lopta za Konjuh i kakva greška, ispričava se tamo Snajić, nije vidio, poklon gol, ali nema veze, idemo dalje, 5 razlike. Evo Zildžića, još jedno sjajno Zildžić. Odlično. 21-15 vodi Konjuh, dakle ponovo 6 razlike. Inače Konjuh je imao do sada najveću prednost, upravo 6 razlike. Još jedna odbrana Sidika Omerovića, 14. po redu. Sigurno najzaslužio, sjajna lopta, Odžaverović nije se najbolje snašao, ali lijepo je to bila zamišljena akcija Zildžića za Hadžiomerovića, međutim nije ovaj put realizovana, no nisu ni gosti realizovali. Evo sada Harisa Begića, Haris Begić iz teške pozicije postavlja rekordni 7 razlike. Evo to je ono što kažemo, ne želim više da hvalim Sidika, znači evo 14 odbrana je odradio i bacio jednu laganu kontru, znači gdje je Haris, bez obzira na to što ga je stigao igrač, protivnički igrač što ga je stigao iz jedne vrlo teške situacije, postigao
čini mi se 3. ili 4. gol, ne znam sad tačno. I sada je tu Mujić, momak koji ga mijenja, jedan kvalitetan isto igrač. Evo, lijep višak, ali Sidik, bravo. Sjajno Sidik, 15 ako se ne varam odbrana Sidika Omerovića. Bravo za Sidika, sjajna predstava večeras njegova. Da, evo sad u napadu prilike može da se poveća prednost za naš tim. Lijepa akcija, prekrasno, pogodak za novo vodstvo, odnosno još veće vodstvo rukometnog kluba Konjuha, 25-16, 9 razlike, vodi Konjuh, do sada najveća prednost, poštovani gledalci. Evo Bečara, Emil Bečar, momak koji je igrao za rukometni klub Konjuh. Sada Bajramović, onda Šajnović, Bečar. Šta će raditi Bečar? Ništa. Novi napad od svega toga. Ponovo Bečar, sada Selimović. Selimović šutira, brani Sidik Omerović. Brani Sidik Omerović i da vidimo na kraju kome će biti lopta. Lopta ipak za goste, Bečar pa Selimović. Ovo je lijepo vidjeti, evo kad golman odbrani loptu da se igrač baci za njom, da ne da protivniku, znači da uzme da da lagan gol. Znači evo vidjeli smo sad Harza, bacio se, on je nju vratio u korijen, ali smo mi postavili ponovo napad, znači imamo puni napad. Ide Šajnović pa Selimović, ali teško je probiti tu odbranu. Evo sada prilike, lagana završnica, 25-17. Da smo to sve večerasno donesli dobrom, zaista dobrom, čvrstom odbranom. Bečar, sjajan gol Emila Bečara. Jedan šut sa nekih 9 metara otprilike. Ali uzvraća na drugoj strani Zildžić. Odmah mu odgovara. Topovski onako, rekao bi. Odlično drugo polovrijeme za Amera Zildžića, znači odlično stvarno, odigrao je momak za zaista drugo polovrijeme za respekt. Ali ponovo Sidik Omerović pokazuje zašto je prvi golman živinčkog tima. Sjajan potez Harisa Begića. Sjajan potez Harisa Begića, 27-18 vodi Konjuh. Kako je samo lijepo odrađena ta kontra živinčkog tima i sjajna realizacija. Evo čujemo iskadiranje u dvorani, njegovo ime. Ponovo Sidik Omerović, sjajna odbrana, pogledajte kakva borba ovdje na sredini terena. Prekršaj u korist Konjuha. Vidjeli smo malo prijašnji potez Harza Begića, on je jedan lucidan igrač kojeg ja zaista poštujem i cijenim na terenu, veliki borac, znači to je ono što on je jedan od onih koji vraća publiku na teren. I opet presečena akcija, sjajno. Evo imamo Alagića malog na terenu, desnog beka, momak koji ima 17 godina, znači to je velika budućnost Konjuha. On, Šarić, evo mali Bukvić, pogledajte. Evo Bukvića ponovo šutira. Mali Bukvić ima toliko srca da je to, on se ne libi, znači da ide na starije kolege, on se ne libi ni udarca ni ništa. Želi da se dokaže, želi da. Evo vidite vi njega. Ponovo šutira Bukvić i ponovo je faul nad njim, već treći pokušaj. Mlad igrač, željan golova, željan dokazivanja, ali doći njegov vrijeme. Evo pogledajte, Evo pogotka, što reći, nakon silnih šansi tih da se postigne gol nije uspjelo. Ovo je već bila četvrti pokušaj da se ugrozi gol Tatara i uspjeli su u tome živinčki rukometaši. 28 naprema 18-10 razlike. Međuvremenu Selimović postiže gol za 28-19. Spomenuo se za Harisa Begića i on je bio na širem spisku za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Pa to sigurno znači, to je jedan kvalitetan igrač, znači ne bi se on našao tamo bez potrebe. Znači da je to momak koji zaista ima kvalitet, koji ima srce i uvijek ga daje na terenu. I jedan od onih igrača kojeg publika voli
ljudi koji poznaju rukomet, evo ja slobodno mogu reći da sam jedan od poznavalaca rukometa i mogu reći da mi je jedan od dražih igrača u Konju. Dakle, očekuje se svakog trenutka i kraj, naravno 20 sekundi, nekih 10 sekundi do kraja. Bukvić će sada hoće li šutirati da postigne pogodak, ne. I na kraju pokušaj, Sirko Verović to spašava. Utakmica je završena, poštovani gledalci, 29-20, dakle 9 razlike. Ipak ostvaren je cilj naših rukometaša. Što je najbitnije, znači imamo pobjedu 9 razlike, imamo, znači najbitnija su 3 boda, bez obzira je to bilo i jedan razlike večeras. Bitno su bila 3 boda, mi smo svoj cilj ostvarili, što više razlike to bolje svakako, ali hoću da kažem da su večeras stvarno rukometaši Konjic odigrali jednu savršenu utakmicu. Istakao bi tu Sirka Omerovića, Gafara Hadžiomerovića, čitavu utakmicu, drugo polovrijeme Zildića i Begića sigurno koji su doprinijeli velikim dijelom da bude ovako kako je. Po tebi igrač utakmice? Po meni igrač utakmice Sirko Omerović. Da. Dobro, hvala ti Aljiću što si pravio društvo večeras u utakmici Konjuh i Bogošće. Hvala lijepo i bilo mi je zadovoljstvo. Svako dobro. Poštovani gledalci, dakle mi se ovim kadrovima opraštamo iz gradske dvorane u Živinicama. Dakle, utakmica 18. kola Premier lige, rukometne Premier lige Bosne i Hercegovine završena je u Živinicama. Rukometni klub Konjuh pobjedio je Bogošću rezultatom 29-20. Svako vam dobro i čujemo se opet, odnosno vidimo se opet nekom drugom prilikom.